U hodnicima vojne bolnice zatekli smo brojne građane, ali i kako se čini dobro organizovane preglede. Vi ste danas došli ovdje da se pregledate. Šta su vam radili, šta su vam lekari rekli? Pa da imam povećan pritisak, slave su na putu, malo više se jede i tako aktivnost slabija. I to inače pijem lekove, redovno kontrolišem, za sad nema nikakvih problema. Pregledi su se obavljali u 11 specijalističkih kabineta. Svoja vrata otvorili su hiruški kabineti i internistički. Mi smo u toku jučerenjeg dana i današnjeg dana imali zakazanih oko 350 zainteresovanih građana kojima će se pružiti usluga specijalističke pomoći u ovoj ustanovi. Veliko interesovanje pacijenata ovdje na opštoj hirurgiji, pre svega za bolesti iz domena vaskularne hirurgije, flebologije, zatim kod žena to su promjene eventualno na dojkama, zatim problemi vezani za patologiju oko štitne žlezde, zatim problemi vezani za hemoroidalnu bolest pogotovo. Mi odavno zna se da se bavimo jednom posebnom metodom lečenja hemoroidalne bolesti, pa je zato i veliko interesovanje naših građana. Ono što primećujemo, to je trend da ljudi stiču zdrave navike, da žele da obave preventivne preglede i da slušaju savete lekara koji im indikuju određene stvari. U vojnoj bolnici se nadaju da će biti još ovakvih prilika za građane. Veliki broj građana, nažalost, neće moći danas da obavi svoj pregled, ali ćemo u dogovor sa Ministarstvom odbrane i Upravom za vojno zdravstvo sigurno organizovati još ovakvih akcija besplatnih pregleda u vojnoj bolnici. Vojna bolnica Niš ima ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, tako da mi i rutinski redovno pregledavamo naše pacijente koji budu upućeni nama. Ugovor se obnavlja godišnje, mi ćemo obnoviti taj ugovor ili nadamo se da ćemo obnoviti ugovor i za 2018. godinu. Iz vojne bolnice kažu da su se mnogi građani interesovali za pojedine operacije za koje postoje liste čekanja u kliničkom centru. Zato podsjećaju da i u ovoj zdravstvenoj ustanovi postoje liste čekanja za neke operacije, ali da one nisu duge te da su u mogućnosti da primaju pacijente.